Odbornici Skupštine opštine Kanjiža na 27. redovnoj sednici održanoj 14. decembra usvojili su budžet opštine za 2024. godinu prema kome je predviđen ukupan prihod i primanja budžeta od 1 milijarde i 350 miliona dinara, a ukupni rashodi i izdaci planirani su u iznosu od 1 milijardu i 444 miliona dinara. Neutrošena preneta sredstva iz prethodnog perioda iznose 94 miliona dinara. Planirani rashodi u narednoj godini su veći za 55 miliona dinara u odnosu na 2023. godinu. U ovoj godini ostvareni su zadovoljavajući rezultati i pored brojnih poteškoća, opština nema dugova, a stabilna financijska situacija obezbeđuje funkcionisanje svih institucija iz nadležnosti lokalne samouprave. Odbornici su usvojili odluku o donošenju plana detaljne regulacije opštinskog puta od Malih Pijaca do priključka na državni put kod Oroma, što je prvi korak za izgradnju ove saobraćajnice u dužini od 9,5 km. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Kanjiža odbornici su raspravljali o 19 tačaka dnevnog reda, među kojima posebno ističem prvi korak u planiranju budućnosti. Određivanje sredstava i resursa za podršku projektima od vitalnog značaja za našu zajednicu. Budžet opštine predstavlja osnovni dokument koji postavlja prioritete i ciljeve za narednu godinu. Posebno naglašavamo našu posvećenost održavanju i unapređenju putne infrastrukture kako bismo poboljšali uslove kretanja naših sugrađana. Sredstva će biti izdvojena i za podršku mladima, kao i sveobuhvatno podržavanje kulturnih dešavanja koja čine srce naše zajednice. U cilju obezbeđivanja transparentnosti i odgovornosti u upravljanju finansijama opštine, predstavljamo predlog odluke o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Kanjiža za 2023. godinu. Verujemo da će angažovanje revizora osigurati integritet i tačnost naših finansijskih izveštaja. Planiranje urbanog prostora ključno je za ravnomeran razvoj. U tu svrhu predstavljamo predlog odluke o donošenju plana detaljne regulacije opštinskog puta s ciljem poboljšanja infrastrukture i omogućavanja održivog rasta naše zajednice. Bezbednost na putevima je od suštinskog značaja za sve nas. Stoga predstavljamo predlog rešenja o usvajanju izveštaja o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji opštine Kanjiža za period januar-jun 2023. godine. Usvajanje ovog izveštaja pomoći će nam da identifikujemo probleme i planiramo mere za poboljšanje s ciljem da naši putevi budu sigurni za sve učesnike u saobraćaju. Sljedeća tačka dnevnog reda odnosi se na predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja privrednog društva Potiski vodovodi za 2024. godinu. Ovo privredno društvo pokazalo je izuzetne rezultate i veoma uspešno obavlja svoje zadatke, te smatramo da podrška njihovom programu poslovanja doprinosi opštem prioritetu naše opštine. Sve tačke dnevnog reda su usvojene. Odbornici su imenovali opštinski štab za vanredne situacije opštine Kanjiža. Komandant štaba je predsjednik opštine Robert Fejstamer, a zamjenik komandanta je zamjenik predsjednika opštine Nebojša Rakić. Za direktora regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju u Kanjiži na period od 4 godine imenovana je Aniko Jeras, diplomirana profesorka srpskog jezika i književnosti za nacionalne manjine iz Novog Kneževca.